Program Moja prva plata ulazi u završnu fazu te se do 8. novembra zainteresovani kandidati mlađi od 30 godina mogu prijaviti za neku od pozicija koje nudi preko 8.000 kompanija. Negde oko 8.000 kompanija. 14.325 je tih oglašenih pozicija i kompanije su tražile mahom kadrove sa završenom srednjom školom. Negde više od 70% je potreba poslodavaca za kadrovima sa završenim srednjim obrazovanjem. I ono što je bitno, javili su se poslodavci svih veličina iz svih delova Srbije. Što se tiče mladih, do sada je negde oko 13.300 mladih konkurisalo na ove pozicije. Oni su se prijavili za oko 11.000 pozicija. Mladi imaju mogućnost da se javljaju neograničeno na pozicije i oni su podneli oko 70.000 prijava. Znači, u proseku jedna mlada osoba je podnela negde oko 5 prijava. Među prijavljenim kandidatima najviše je mladih sa završenom srednjom stručnom spremom, a u ukupnom broju prijavljenih većim delom učestvuju devojke. Kako kažu u Centru za edukaciju, i pored velike zainteresovanosti, prijave nisu stigle na oko 1500 oglašenih pozicija. Kada govorimo o ovoj tražnji koja još uvijek nije podmirena, praktično opet se potvrđuje ona neka zakonomernost u pogledu potreba i deficitarnih kadrova. Ima kompanija koje traže konobare, kuvare, zatim profile u oblasti građevinarstva, razne tehničare, ali isto tako ostale su recimo nepokrivene i neke pozicije koje traže kadrove sa visokim obrazovanjem, mašinski inženjeri, građevinski inženjeri, projektanti, elektroinženjeri i to širom Srbije. Iako je najviše prijava stiglo, kao što se moglo očekivati, u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu. Pravo učešće imaju mlađi od 30 godina sa najmanje završenom srednjom stručnom školom, bez radnog iskustva ili sa radnim iskustvom koje je kraće od trajanja programa. Konačna lista kandidata i poslodavaca biće poznata 27. novembra. Do 15. se dešava povezivanje mladih i kompanija, da bi smo 27. novembra imali konačnu listu svih kandidata po poslodavcima. Znači listu onih koji su se uvezali i dogovorili o saradnji, da bi smo dalje od 28. novembra do 14. decembra radili na zaključivanju trojnih ugovora. Vlada Srbije program Moja prva plata pokrenula je sa ciljem da se podstakne osposobljavanje za rad mladih ljudi i pruži podrška privredi u rešavanju problema nedostatka kadrova. Program predviđa devetomesečno osposobljavanje na konkretnim poslovima, a za te namene opredeljeno je 2 milijarde dinara.